Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Premijer Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas u Baku sa rukovodstvom kompanije Azvirt, koja u Srbiji radi na izgradnji koridora 11 na deonici Ljig-Požega. I sa njima je razgovarao o mogućem angažovanju te kompanije i na drugim infrastrukturnim projektima u Srbiji. Ti drugi projekti su obilaznica oko Beograda, jedan od najvećih infrastrukturnih projekata ove vrste u Evropi i izgradnja dela autoputa na koridoru 10 u dužini od 8 km. Srbija predstavlja najveće iznenađenje, zaključak je aktuelne studije o poslovnoj klimi u državama Zapadnog Balkana koji su radili austrijsko preduzeće za kreditno osiguranje Prisma i institut GFK. Srbija iznenađuje optimizmom i pozitivnim procenama za budućnost. I pored objektivno loših osnovnih privrednih pokazatelja, u toj zemlji je optimizam veoma prisutan, ocenio je nadležni direktor Prisme. Potpredsjednica vlade Srbije Zorana Mihajlović izjavila je danas da očekuje da će švedska IKEA dobiti lokacijsku i građevinsku dozvolu do kraja aprila meseca. IKEA je ponovo menjala svoje idejno rešenje, a mi smo spremni da ubrzamo procedure čim nam dostave potrebnu dokumentaciju, rekla je Mihajlović, uoči otvaranja sajma građevinarstva. IKEA je švedski proizvođač nameštaja i sitnog pokućanstva, a njen dolazak u Srbiju najavljuje se već godinama. Sindikat radnika u prosveti Srbije najavljuje moguću radikalizaciju štrajka ukoliko ministar prosvete Srđan Verbić ponovo oduzme od plata štrajkačima. Još jedan zahtev je potpisivanje posebnog kolektivnog ugovora. U tom slučaju sindikat će organizovati dva sastanka svih predstavnika školskih sindikata u Novom Sadu i Beogradu koji će neposrednim glasanjem odlučiti o daljoj radikalizaciji štrajka, odbijanju dežurstva na maturskim ispitima i organizaciju novog velikog protesta krajem aprila meseca. Zbog velikog pritiska Ministarstva prosvete i odbijanja od februarske plate, neke škole su izašle iz štrajka. Pored toga u štrajku je i dalje preko 350 škola u Srbiji. U osnovnoj školi Simeona Ranicki u Staroj Pazovi u toku je upis dece u prvi razred, koji je zvanično počeo 1. aprila. Prijavljivanje budućih prvaka je završeno, a ovih dana je počela provera spremnosti dece za polazak u školu. Rekla je za radio televiziju Stara Pazova pedagoškinja Jasna Pavlović-Anić, istakavši da su od dokumenata potrebni izvod iz matične knjige rođenih, potvrda o prebivalištu i uverenje od lekara da je dete spremno za školu. U školi Ranicki za sada je prijavljeno 60 budućih prvaka. Uskrs je i ove godine za članove društva za afirmaciju invalida Feniks i prijatelje doneo puno radosti i sreće na sinoćnjem vaskršnjem po selu. Na početku je o najvećem hrišćanskom prazniku govorio otac Nikola Despot. Organizovano je takmičenje za najlepše vaskršnje jaje koje je i ove godine ukrasila Jelena Preradović sa majkom. Drugo mesto je osvojila Ivana Tijanić, a treće Mirjana Sokolović. Druženje je nastavljeno uz pesmu etnomuzikologa Vladane Bzovski, mladih muzičara, talenata, porodice Despot i starih prijatelja muzičara. Sutra se u Srpskom kulturnom centru u Puli svečano održava 7. festival srpske kulture u Istri s podnaslovom Nadeždi Petrović u čast povodom 100-godišnjice od smrti ove velike srpske slikarke. Na danima srpske kulture učestvovaće i Pazovčani. O Nadeždi Petrović govorit će pisac Miodrag Jakšić, Aleksandra Đurić, Marija Gužvica, Milica Jakšić i Marijan Karavla predstavit će svoje slike. A u kulturno-umetničkom programu nastupaće Tamburaški orkestar Stara Pazova i kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz Stare Pazove. Film Pesnik Predraga Jakšića otvorit će dane srpskog filma na kojima će biti prikazano ukupno 5 srpskih filmova. Kopernikus kablovski provajder obaveštava korisnike svojih usluga da će zbog povećanja broja digitalnih kanala iz analogne ponude biti izuzeti sljedeći kanali: RTV2, Radio Televizije Crna Gora, TA3 i Ben Music, a ujedno će Sport klub preći na poziciju S12 na mesto Ben Music i Ultra će preći na poziciju C22 na mesto TA3. A vreme sutra sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Duvaće slab do umeren jugozapadni vetar. Minimalna temperatura oko 8 stepena, maksimalna dnevna 24 stepena. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.